ona sveta peva za vas. Montserrat Caballé, Centar Sava, 24. novembra u 20:30. Sa simfonijskim orkestrom Radio Televizije Beograd, španskim dirigentom Jose Colladom i najpoznatijim arijama Vivaldija, Rossinija, Verdija, Puccinija i Masnea. Primadona sveta na koncertu koji se pamti. U Centru Sava 24. novembra u 20:30. Montserrat Caballé peva za vas.